Na 89. Međunarodnom poljoprivrednom sajmu održanom u Novom Sadu, degustacioni centar Bojemska Potkovica proglašen je za šampiona kvaliteta za pirotsku peglanu kobasicu, a za ovaj proizvod dodeljena im je i velika zlatna medalja. Kafana Mrnjak 2 dobila je zlatne medalje za pirotsku peglanu kobasicu i za peglanu kobasicu od lososa. DGM Jelenković nagrađen je srebrnom medaljom za dimljenu tanku roštitsku kobasicu i velikom zlatnom za pirotsku peglanu. Ovo je možda 10. i 11. medalja sa Novosadskog sajma koja je dobijena za peglanu kobasicu, a prva zlatna medalja koja je dobijena za peglanu kobasicu koja je napravljena od lososa. Znači, ova kobasica nije za prodaju zato što ima veliku cenu. Znači, dok ja napravim, znači sad po današnjoj ceni, ona bi negdje izašla na 120 eura kilogram. Jer treba 5 kilograma lososa za 1 kilogram ove kobasice. Mogu reći da je veliko zadovoljstvo biti među najboljima na Novosadskom sajmu, a još biti proglašen za šampiona, to je još velika čast. Mogu da kažem da smo mi zbog toga veoma srećni u našoj firmi. Također za nas još jedna obaveza da održimo kvalitet, kontinuitet u proizvodnji peglane kobasice i zbog toga smo uglavnom prisutni na svim ovim sajmovima. Za mene ova nagrada puno znači, zato što evo, dobili smo već kontinuitet 3. godine za redom, 4. godine kako postojimo, 3. godine za redom kako smo nagrađeni od strane Novosadskog sajma. Znači, jednostavno, ovo nam je pravi put i pokazatelj da smo na pravom putu. Radionica za preradu mesa Agrobašta dobila je zlatne medalje za dimljenu sušenicu i pirotsku peglanu kobasicu. Poljoprivredno gazdinstvo Manić osvojilo je veliku zlatnu medalju za somborsku papriku punjenu pirotskim sirom i zlatnu medalju za pirotski prevreli sir. Na Međunarodnom poljoprivrednom sajmu Opštem udruženju preduzetnika Pirot dodeljen je pehar za afirmaciju kvaliteta tradicionalne hrane pirotskog kraja. Mi smo do sada udruženje, jedino udruženje, oko 132 dve medalje dobili, od toga su 95% ili 98% zlatnih medalja i velikih šampionskih pehara. Kažem, to je izuzetna stvar, jer proizvode koje Pirot ima su daleko poštovani i cenjeni u Republici Srbiji. Afirmacija ovih proizvoda i dobijanje zlatnih medalja košta dosta. Da bi učestvovao, moraš da apliciraš pre svega finansijski, da bi mogao da učestvuješ, jer tu učestvuje na Novosadskom sajmu dosta ljudi, dosta proizvođača, sve više i više malih ovih sitnih proizvođača koji žele da svoje proizvode afirmišu. Za nagrađene Opšte udruženje preduzetnika Pirot i Ugovorna okružna privredna komora Pirot priredili su prijem u prostorijama komore. Mihajlović je istakao da je među njima najviše proizvođača pirotske peglane kobasice, koja od ove godine ima oznaku geografskog porekla imena, ali da će se u saradnji sa njima i lokalnom samoupravom potruditi da ovaj brend zaštite i na evropskom nivou. Na takmičenju kvalitetu poljoprivrednih proizvoda na Međunarodnom poljoprivrednom sajmu nagrade je osvojila i Mlekarska škola Pirot u kategoriji mlečnih proizvoda sireva i sladoleda. Pirotskoj školi pripale su 3 zlatne i 1 srebrna medalja.